billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taqabbalallah. Draga braćo i sestre, večeras u ovom prelijepom ambijentu smo u prilici da u organizaciji Medžlisa Islamske zajednice Sanski most, Hamzibegovog džemata i Saveza bošnjačkih nevladnih organizacija, odnosno udruženja koja egzistiraju u Sanskom mostu, a to su Omladinski kulturni centar ATIS, AKOS Most, multimedijalni servis Exit Media i humanitarna organizacija Dirhem, da prisustvujemo jednom zaista posebnom trenutku, posebnom događaju, a to je u povodu Dana nezavisnosti, da govorimo o onome što je za nas bitno, da govorimo o Bosni, o Bošnjacima, o određenim izazovima koji su pred nama, gdje trebamo aktivni i proaktivni biti i gdje trebamo na te izazove znati odgovoriti. Mi trebamo ljude koji će znati, htjeti i smjeti kazati istinu o Bosni, o Bošnjacima, koliko je to bitno za nas, koliko je bitna sloboda i u Sarajevu, ali isto tako i u Banja Luci i Sanskom mostu i Briselu i gdje god treba. Zasigurno takav čovjek je večeras sa nama, a on je predsjednik Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda, gospodin Sejfudin Tokić. Prije njegove besjede u ulozi domaćina je s nama ovdje i glavni imam Mirza Efendija, koji će vam se kratko obratiti. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvala pripada uzvišnom gospodaru Allahu dželešanuhu, salavat i selam na Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemente, ashabe, te na sve muslimane koji ga slijede sve do sudnjega dana. U sklopu svojih redovnih vjersko-prosvjetnih aktivnosti Medžlis Islamske zajednice Sanski most već duži niz, vremenski niz, pa da kažem već duži niz godina, organizuje ove tribine s ciljem našeg zajedničkog druženja, našeg zbijanja safova, razmjene iskustava, ali i podučavanja sanja na vjeri i svemu onome što je bitno za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Razmišljajući o 1. martu, Danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kao jednom od najznačajnijih historijskih datuma u modernoj historiji Bosne i Hercegovine, došli smo na ideju da je potrebno da nama sanjanjima se obrati neko na temu Bosna i Bošnjaci u ovome vremenu pred savremenim izazovima, i razmišljajući o tome smatrali smo da je najadekvatnija osoba da govori na ovu temu naš večerašnji gost, gospodin Sejfudin Tokić. On potiče, rođen je u junačkom Gradačcu, a i njegovo ime mnogo toga znači, što se oslikava i na svakodnevnom njegovom ponašanju i borbi za ravnopravnost Bošnjaka u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Ja ću iskoristiti ovu priliku kao domaćin u ime Medžlisa Islamske zajednice Sanski most, u ime džemata Sanski most ili Hamzibegovog džemata i u ime sviju nas večeras ovdje prisutni, da našem večerašnjem gostu izrazim toplu dobrodošlicu, da ga poselamim i molim uzvišnog gospodara Allaha dželešanuhu da ovo večerašnje naše druženje ubroji u naša dobra djela koja će biti dokaz za nas na sudnjem danu, a nikako dokaz protiv nas na sudnjem danu.
Amin, ja rabbel alamin. Selam aleikum. Prije 27 godina, nakon što je krajem januara Skupština Republike Bosne i Hercegovine donijela odluku o organizovanju referenduma, građani Bosne i Hercegovine u skoro dvotrećinskom broju izjasnili su se za nezavisnost države Bosne i Hercegovine kao države ravnopravnih naroda Bošnjaka, Srba i Hrvata i svi ostali građana. Taj datum je bio važan i presudan da 22. maja 1992. godine Ujedinjene nacije u punopravno članstvo prime Republiku Bosnu i Hercegovinu, ustavno-pravno uređenu, bez entiteta i bez bilo kakvih podjela, kao ravnopravnu članicu međunarodne zajednice i u svim drugim organizacijama svjetskog poretka. Nekako sa istim tim historijski važnim datumima počela je dugo pripremana agresija na državu Bosnu i Hercegovinu. Ona je najavljena u oktobru mjesecu u čuvenom govoru ratnog zločinca Radovana Karadžića, koji je rekao da će nestati jedan narod i nestati jedna država, a još čuvenijem odgovoru predsjednika Izetbegovića, koji je rekao ono što su kroz historiju ponavljali najveći sinovi bošnjačkog naroda, da neće nestati Bosne, niti će nestati Bošnjaka. Skoro na identičan način kako je to i Husein Kapetan Gradaščević rekao 1832. godine, neposredno pred svoju smrt. Mi danas živimo u periodu najvećih iskušenja pred kojim se bošnjački narod i država Bosna i Hercegovina našla poslije agresije 1992. i 1995. dvostruke agresije, genocida od strane velikosrpske politike nad bošnjačkim narodom i udruženog zločinačkog pothvata od strane Republike Hrvatske i takozvane zločinačke Herceg Bosne. Mi danas živimo u periodu kada te iste političke snage žele ostvariti ciljeve koje nisu uspjeli ostvariti u periodu 1992. i 1995. I taj njihov pokušaj je u toku. Mi živimo u vremenu kada se otvoreno pokušava podijeliti država Bosna i Hercegovina. Kada se Bošnjacima kao apsolutno većinskom narodu ne priznaje pravo na jezik, kulturu, identitet, historijsku istinu, na više od 75% teritorija. Kada se najgrubim revizionizmom i pored pravosnažnih presuda međunarodnih sudova za ljudska prava u Hagu i Haškog tribunala pokušava promijeniti istina i na oči čitave javnosti pokušavaju proslavljati dijela najvećih ratnih zločinaca poslije Hitlerovog nacističkog režima. Živimo u periodu kad svaki Bošnjak ima obavezu svaki dan da se zapita šta je uradio i šta može uraditi za odbranu nacionalnog identiteta svog naroda i odbranu svoje države. Upamtite,
mogu odavde Bošnjaci seliti na bilo koji dio zemaljske kugle. Ali nigdje, nikada, ni oni, ni njihova buduća pokoljenja, djeca, neće imati nikakvu perspektivu ukoliko izgubimo državu Bosnu i Hercegovinu. Mi ćemo naprosto u tom slučaju imati goru sudbinu od Kurda, goru sudbinu od Palestinaca i goru sudbinu od Sirijaca koji upravo gube državu i koje kao hajvane tjeraju različitim koridorima, bacajući im ostatke hrane sumnjivog porijekla. Ne postoji ta opskrba, ta zemlja koja može nadomjestiti porijeklo, identitet domovine Bosne i Hercegovine. Biti bilo gdje u svijetu bez domovine, ne znati reći odakle si porijeklom, znati biti čovjek bez identiteta. Očuvanje države Bosne i Hercegovine, nacionalnog identiteta, budite sigurni, znači i očuvanje naše vjere, islama. Vi se sjećate da nam je uoči agresije 1992. godine i neosuđeni ratni zločinac Franjo Tuđman i Slobodan Milošević nudili: budite vi Srbi islamske vere, niko vas neće dirati, odnosno budite vi Hrvati islamske vjere, niko vas neće dirati. To je kratka, dnevna laž koju ne smijete vjerovati. Jer ako bi povjerovali, vrlo brzo bi nas zapitali: otkud to da nosiš ti kao Hrvat ime Sejfudin, Muhamed, Mehmed, Ahmed, Muharem? Nisu to hrvatska imena, nisu to srpska imena. Prema tome, odbrana Bosne i Hercegovine znači sve ono što mi danas kao vrijednost imamo. Nije Bosna i Hercegovina vlasništvo onih koji su izabrani u predsjedništvu. Nije ona vlasništvo onih što su izabrani u parlamentu. Bosna i Hercegovina kao naša jedina domovina je vlasništvo naše djece. I mi smo generacija koja mora sačuvati za buduća pokoljenja. Ima jedna dobra vijest. Ima jedna dobra činjenica koju nikad Bošnjaci u historiji svojoj nisu imali. A to je: sudbina Bosne i Hercegovine isključivo zavisi od nas. Isključivo zavisi od Bošnjaka. Ne zavisi ni od politike Dodika, ni od Čovića, ni od Vučića, ni od Plenkovića, ni od Grabar-Kitarević, nego od Bošnjaka. Budu li Bošnjaci složni, jedinstveni, odlučni, da na svakom mjestu, svakom prilikom jasno iskažu da brane i da će braniti Bosnu i Hercegovinu svim sredstvima, niti će biti rata, niti će biti novih genocida, niti će biti podjele države Bosne i Hercegovine, niti će dalje postojati Republika Srpska, niti će se iko usuditi da slavi zločinački, udruženi zločinački pothvat, odnosno takozvanu Herceg Bosnu. Toga Bošnjaci moraju biti svjesni. To što u svojoj politici uspjeha imaju Dragan Čović i Milorad Dodik, to je taj prostor koji smo mi dali. Lažno smatrajući da je sabur ćutati, da je mudro ne govoriti istinu, ne talasati, da je važnije imati dobru kuću, dobra kola, dobru vikendicu, nego obavljati posao u ime države, naroda
lažno misleći da budeš samo musliman kad ideš na džumu, a na radnom mjestu svih 7 dana prije toga potkradati državu, to je ono zbog čega se Bosna i Bošnjaci danas nalaze. Mi se u ovoj situaciji nalazimo zbog samih nas. Ne optužujem ja nijednu političku stranku. Stranke su smiješne u svojoj podjeli. Oni na tarabama pišu kako će nas ponovo klat, ubijat. Kako će ponovo silovat naše majke, sestre, kćerke, žene. Kako će ponovo koncentracione logore po uzoru na naciste organizovat, a mi izmišljamo priču o ljevici, desnici i centru. I vidimo odrasle ljude kako satima na televizijama pričaju kako su oni ljevičari, ovi desničari, ovi centari, pa čak imamo one koji suptilnije pričaju, mi smo, kaže, tu malo lijevo od centra. Nije prošlo ni 25 godina od najvećih zločina na tlu Evrope u kome su zločinci u logorima Dretelj, u logorima Heliodrom, u logorima Kerater, Omarska i još stotinama drugih logora redom ubijali i ljevičare i ateiste i one koji su se čak kleli u komunizam, koji su čak govorili pozitivno o genocidnoj tvorevini Republici Srpskoj. Jer cilj je uništiti bošnjački narod. Bez bošnjačkog naroda nema Bosne. Bošnjački narod je kičma Bosne. Prije 150 godina svi smo ovdje bili Bošnjaci. U katedrali u centru Sarajeva, na muralu staklenom piše katedralu gradili Bošnjaci katolici Sarajeva. Ilija Garašanin u svom morbidnom fašističkom dijelu Načrtanije govore u Bosni žive Bošnjaci katolici, Bošnjaci pravoslavci i Bošnjaci, kako on namjerno pogrešno kaže, muhamajdanske vjere. Sad ti isti što su izdali svoj identitet, i neka su, mi nikog ne tjeramo u bošnjaštvo, sad nama zabranjuju da budu Bošnjaci, da budemo Bošnjaci. Ti isti što su govorili bosanski jezik i njihovim svjedočanstvima na svim ovim prostorima pisalo bosanski jezik, sad negiraju bosanski jezik. Sve je to politika genocida koja se kontinuirano provodi na isti način, sa istim ciljevima kao i ona između 1992. i 1995. samo što nema masovnih ubijanja. Večeras ovdje zajedno svjedočimo u jednoj svojevrsnoj historijskoj sekundi da možda više nikada nijedna generacija bošnjačkog naroda neće imati tu šansu kakvu mi imamo. Allah nas je sačuvao od uništenja u 11 genocida. Ako dozvolimo da se ponovi 12. genocid, ako dozvolimo da nas po istom klišeu, na isti način, isti ljudi, ista politika, ponovo kolju i ubijaju, pitanje je da li možemo išta očekivati na ovom dunjaluku, a pogotovo na ahiretu. Ili ako dozvolimo da ponovo budu nezaštićene naše majke, sestre, kćerke, a upamtite, veličina
zlostavljanja naših žena na teritoriji genocidom nastale Republike Srpske puno je veća nego što je objavljeno i u jednom listu i u jednom dokumentu. Ja vas usmjeravam na djelo akademika Smajla Čekića na preko 2500 stranica gdje se decidno navodi koje je to razmjere imalo. Oni pjevaju pjesme kako će to ponoviti. A mi slušamo te pjevače po našim dvoranama. Oni uspjeli su na teritoriji Republike Srpske, zahvaljujući katastrofalnoj našoj politici, obezbijediti da je većina Bošnjaka na zadnjim izborima glasala više za srpske stranke nego za bošnjačke stranke. Istina je teška. Teška je za izgovoriti. Ali istina je jedino ljekovita. I jedino iz istine možemo izaći iz krize. Istina je naše najjače oružje. Pa zašto onda ćutim? Nikada Bošnjaci u svojoj historiji nisu napadali, zauzimali, otimali ni jedan od drugih prostora. Ni jednu državu, ni jedan narod. Uvijek su Bošnjaci između Drine i Une, Save i Jadrana čuvali ovaj komad zemaljske kugle, možda najljepši na svijetu. Ja vjerujem najljepši na svijetu. I sačuvali to. 1000 godina ne postoji, dakle, ne postoji ni jedan komad na zemaljskoj kugli da je preko 1000 godina nosio naziv jedne zemlje. Ovaj dio zemaljske kugle uvijek se zvao Bosna. Izuzev nekih ostrvskih zemalja, nekih ostrva koji su omeđeni morem, pa se nije moglo dijeliti. I nikada na tom dijelu zemaljske kugle nikad nije smetalo da bilo koju vjeru upražnjava, bilo u kojeg Boga da se moli, bilo koje nacije da bude, samo je se tražilo od njega da poštuje i voli Bosnu. U vrijeme kršćanskih ratova Jevreji Sefardi iz Španije nisu bježali ni u Francusku, ni u Englesku, ni u Skandinaviju, nego su bježali kod Bošnjaka u Bosnu. U vrijeme Drugog svjetskog rata činjenice to pokazuju. Jevreji su bili najzaštićeniji u Bosni i u odnosu na Srbiju i u odnosu na Hrvatsku i na odnosu na susjedne zemlje. Zar jedan narod koji ima takvu historiju i koji ima takve heroje iz neposredne prošlosti, koji ima desetine hiljada šehida, ima pravo da gleda mirno kako Bosna nestaje? Nemojte biti naivni. Migrantska kriza. Znate kako nastaje migrantska kriza? Tako što je Srbija ukinula vizni režim sa nizom zemalja, ti ljudi dođu avionom iz Beograda, pređu granicu preko Drine i dođu vam u vaše krajeve. Preko 98% migranata su došli iz Srbije. Poslani su iz Srbije. I sad nam najavljuju da će nam poslati još 30.000 novih. Cilj je u ovoj državi izazvati haos.
Cilj je u ovoj državi obezbijediti onu vrstu problema u kome će se zamaskirati ne samo njihove namjere, nego i njihovi zločini koji su počinili i za koji su pravosnažno osuđeni pred međunarodnim sudom. Za to vrijeme mi vodimo pregovore o tome ko će ući u patriotski blok da kroz institucije države Bosne i Hercegovine štiti državu Bosnu i Hercegovinu. I raspravljamo hoćemo li mi s ovim ili hoće li s onim. U međuvremenu sve hrvatske stranke, sve srpske stranke su se dogovorile i onda su se i međusobno dogovorile da zajedno djeluju kao srpsko-hrvatski blok. Nikakvih razlika nema. I već su ovladali mnogim institucijama. Često se postavlja pitanje hoće li biti rata. Bošnjaci nemaju pravo mirno spavati. Bošnjaci se moraju pripremiti za rat. Ukoliko budu spremni za rat, ukoliko to vide drugi da su i moralom, i politikom, i svojom snagom, i svojom jedinstvenošću spremni braniti Bosnu i Hercegovinu, onda rata neće biti. U svim drugim slučajevima čeka nas rat. Mi danas slavimo Dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Prije 27 godina na referendumu mi nismo izjašnjavali ni za kakve konstitutivne narode. Želim da vam ovdje kažem, jer se ovo i snima. Konstitutivni narodi su izmišljotina komunistička. I ne postoji ni u jednoj enciklopediji, ni u jednom pravnom leksikonu pojmova, ni u jednom ustavno-pravnom sistemu, ni jedne države na svijetu. Postojali su u komunističkom sistemu konstitutivni narodi i u Srbiji i u Hrvatskoj. Ali su oni to ukinuli. Sad, oni nama žele reći da je naša obaveza da 9% stanovništva hrvatske nacionalnosti po svim pitanjima ima jednaka prava kao više od pola stanovništva čitave države Bosne i Hercegovine. Pa to ne postoji nigdje na svijetu. I neće postojati ni u Bosni. I neće postojati ni u Bosni. Jer mi to ne smijemo dozvoliti. I to hoće oni koji su zabranili bosanski jezik. Nije bosanski jezik samo zabranjen u školama Republike Srpske. Genocidom nastale tvorevine. Nego u svim kantonima ili županijama u kojoj dominira HDZ. U njihovim školama ne uči se u Republici Srpskoj genocidom nastaloj tvorevini uopšte da postoji država Bosne i Hercegovine. U udžbenici od 1. do 8. razreda ni u jednoj lekciji ne postoji termin Bosna i Hercegovina. Taj zakon su donijeli prošle godine. Reagovala je ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država i vidio sam ja svoju reakciju. I ničiju drugu. O tome da naša djeca u Prijedoru, Banja Luci, Trebinju moraju pisati seminarske radove ili radove za malu maturu nakon 9. razreda osnovne škole o presuđenim ratnim zločincima kao herojima odbrane otadžbinskog rata, mi ćutimo.
Ja imam na desetine poruka majki, očeva koji mole za pomoć. Kad zatraže da im se promijeni naziv teme, onda dodaju još goru temu. Oni uče u udžbenicima, a već izrastaju generacije, kako su rat počeli muslimani, želeći muslimansku državu, i kako su oni spoznali da se radi o onima koji su u stvari isilovci, mada Isil kao pojam tada nije ni postojao. Oni su u oficijelnu optužnicu protiv mene, zato što sam istakao zastavu sa ljiljanima, uključili optužbu da sam ja to radio kao predstavnik Isila. Mi ne smijemo to mirno gledati. Ne smijemo se ponašati kao da to ne postoji. Ne smijemo prihvatiti logiku da kad idemo u Prijedor, da idemo tamo na njihovu teritoriju. Ako to prihvatimo, onda su uzalud pale žrtve u periodu agresije. Onda smo uzalud platili najskuplju cijenu nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Vidite, šta činiti? Dovoljno je jedan dan da neko bude u Republici Srpskoj ili eto da ne bude. Evo neka se na ovim činjenicama koje sam ja istakao zamisli i neka odgovori sam sebi na pitanje. Da li je moguće da opstane država Bosna i Hercegovina i genocidom nastala Karadžićeva Republika Srpska? Da to oba dvoje opstane? Nije. Nije moguće. Ako to nije moguće, onda mi moramo biti jasni u zahtjevu da se mora ukinuti ono što je genocidom nastalo. Moramo jasno reći da nećemo dozvoliti da na više od pola teritorije bošnjačka djeca su prinuđena da slave krsne slave, pravoslavne, da uče o ratnim zločincima i ubicama svojih očeva i svojih predaka kao herojima i da slave ono što je Evropa okarakterisala kao najveće zločine posle Hitlerovog nacističkog režima. Mi o tome ćutimo. Mi prihvatamo da oni nama pričaju kako Zlatni Giljan, Željko Komšić nema legitimitet da bude član predsjedništva. Vidi bogati, on nema legitimitet, branio je Bosnu, bio je spreman svoj život dati i on ne može da sjedi kao u predsjedništvu. Zna li ko od vas i jednog člana vlade Republike Srpske iz reda Bošnjaka? Mi imamo 5 Bošnjaka tamo. 5 Bošnjaka sjedi u vladi Republike Srpske. Jesu li oni legitimni predstavnici? Da li oni uopšte znaju da su Bošnjaci? Zna li Srebrenka Golić recimo da je Bošnjakinja? Ili je zaboravljena? Mi ta pitanja ne postavljamo. Mi smo se zabavili oko drugih pitanja. Došlo je vrijeme kad moramo otvoreno, jasno i glasno reći da nemaju pravo oni koji predstavljaju patriotske snage u državi Bosni i Hercegovini
onemogućavati u elementarnim egzistencijalnim pravima pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine u situaciji kad iz poreza svih građana Bosne i Hercegovine danas penzije i druge naknade puno veće od pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine primaju dobrovoljci iz Grčke, Ukrajine, Rusije u jedinicama Vojske Republike Srpske koja je okrivljena pravosnažnom presudom Međunarodnog suda pravde u Hagu za genocid u Srebrenici. I pripadnika MUP-a Republike Srpske koji su učestvovali u akcijama etničkog čišćenja i genocida u Srebrenici, koji i danas njih preko 350 radi u tim strukturama. Zašto mi nemamo te informacije? Zašto naše televizije, naši zastupnici ne govore o tome? Otkud nama taj podanički mentalitet? Ko je rekao majkama Srebrenice da okače simbol genocida na grudi Vučića, četničkog dobrovoljca koji je čitav period agresije proveo na jevrejskom groblju u jedinicama četničkog vojvode Aleksića, pucajući po Bošnjacima Sarajeva? Ili predsjednici Kitarević da je prozove kraljicom Balkana u trenutku kad smo mi skupili 23 čovjeka da kažu šta taj HDZ radi. Ukrao je imovinu naših preduzeća, naših radnika, naše države. Blokira nam naše nesporno pravo izlaska na more. Upada na našu teritoriju kako hoće, a mi ćutimo tu. Otkud taj podanički mentalitet da se mi dodvoravamo tim zločincima? Kitarevićki, koja je pouzdano obećala Vučiću da više neće spominjati genocid i da će zajedno pokušati u zaborav svesti udruženi zločinački pothvat i genocid nad Bošnjacima, jer su to radili u toku agresije. Vi znate da su oni logoraše prebacivali sa Manjače u heliodrom i u zavisnosti od potrebe radne snage prebacivali te zarobljene, obespravljene Bošnjake čas na teritoriju zločinačke Republike Srpske, čas na teritoriju takozvane zločinačke Herceg Bosne. Šta treba Bošnjacima da se desi? Da otvore oči. Ja nisam siguran da li će više postojati ta historijska sekunda i da će biti još neka generacija koja će biti u situaciji da sačuva Bosnu. Kurdi su davno izgubili državu. Ima ih 100 miliona. Oni što sjede na minderima i govore Bosna je 1000 godina opstala, preživjet će ona i ovoga. Opstala je zahvaljujući gazijama, pojedincima, grupama, koji su u presudnim historijskim trenucima i situacijama digli svoj glas i govorili istinu. Ja vas molim da ovo izlaganje upamtite, prenesete svojim ukućanima. Ja godinama ne mogu doći ni na jednu televiziju. 3 puta sam lišavan slobode. 1 put u Banja Luci i 2 puta u Sarajevu. To vam mogu reći zato što sam za sva ta lišavanja slobode oslobođen. Želja je bila iscrpiti
psihološki uništiti, ali vam želim da je ovo istina. Mi smo prinuđeni da istinu pričamo međusobno, jasno i glasno, jer drugačije nećemo moći sačuvati Bosnu i Hercegovinu. Ovakvim ponašanjem. Znate li vi koga predlažu za direktora policije, federalne policije? Predlažu onog istog HDZ-ovca koji je izveo policiju sa dugim cijevima da spriječi transport migranata u imigracioni logor u Salakovcu. Znate li vi ko u ovom trenutku vlada tužilaštvo? Milorad Dodik i Dragan Čović. I da će oni u narednom periodu učiniti sve da sve istaknute pripadnike odbrane Republike Bosne i Hercegovine provedu kroz sudski proces. Ja sam neki dan bio u situaciji da gledam tok suđenja i predmet suđenja jednom od generala odbrane Goražda. Njemu sude već godinama zato što je prekršio međunarodne konvencije o ratovanju u smislu nehumanih uslova za zarobljenike koji nisu imali dovoljno prostora i dovoljno hrane. To je konvencija pod F. Nema ni jednog ubijenog zarobljenika koji je bio kod njega, nego mu se sudi zato što je nije davao dovoljno hrane u opkoljenom, godinama opsjednutom Goraždu. I suđenje traje. I mi to mirno posmatramo. Vidite li vi ovaj Sanski most? Razgovarao sam sa nekim ljudima ovdje koji se prisjećali vremena kada je ovdje bilo 80-90 hiljada ljudi. Razgovarao sam s nekim ljudima koji su mi rekli da sad odavde odlaze dobro situirani, ekonomski obezbijeđeni ljudi u inostranstvu. Zašto je to tako? Zbog nesigurnosti pravde. Ja sam se hiljade ljudi pitao im šta je najbolnije u ovoj državi. Svi su mi rekli da je najbolnija nepravda. Nije problem teškoća. Ako ima malo hljeba, pa svi jednako dijelimo, nije problem. Dakle, problem je nepravda koju mi, Bošnjaci, sami sebi i svojim sunarodnicima proizvodimo. Problem je naša nesloga, naša spremnost da začas energično se posvađamo sa svojim bratom Bošnjakom. Bez kompromisa. Nismo se spremni svađati sa dušmanima, ali sa svojim bratom oko detalja jesmo. Naši mediji su puni nekih svađa u intelektualnim, vjerskim, političkim krugovima Bošnjaka, koji se nalaze blizu novog genocida. Ja čvrsto vjerujem u ovu državu. Ja čvrsto vjerujem da je danas bošnjački narod svjesniji nego što je bio 90. godine. I da danas ima više pojedinaca i više grupa koji će stati u odbranu države Bosne i Hercegovine nego što je to bilo 92. I čvrsto vjerujem da vi pripadate tim ljudima, jer inače ne bi svoje vrijeme u ovaj zimsku noć odvojili da slušate ovaj govor. Jer ste umorni od govora, jer ste umorni od politike. Ovo nije politika, ovo je istina o najvećim iskušenjima pred kojima se nalazi Bosna i Bošnjaci.
Ja sam ovdje donio 2 svoje knjige. Jednu ste već imali priliku vidjeti, koju sam posvetio svom sinu Ali, koji sad ima 10 godina, i svim njegovim vršnjacima, samo sa jednom željom, da budu prva generacija Bošnjaka u posljednjih nekoliko stotina godina koja će mirno provesti normalan životni vijek bez novog genocida. Mi nemamo generaciju koja je sastavila 80 godina da nije doživjela najmanje jedan genocid. I tu sam knjigu naveo, bitno je biti Bošnjak. Bitno je biti Bošnjak zato što je to ponosno ime, ne postoji ponosnije ime. Mi nemamo čak ni jedne pjesme u kojima prijetimo da ćemo nekoga klati, da se pripremamo da ćemo zaklati, da ćemo nekome nešto oteti, da ćemo nekoga ubijati. Drugi dio naziva jeste nova bošnjačka politika. Možda mi sad uopšte nema politike. Ja vam tvrdim da je glavni problem našeg naroda i naše države što mi za razliku, recimo, od Albanaca ne znamo kud ide. Mi ne znamo šta hoće. Teoretski, kad bi sad došlo 10 predstavnika najmoćnijih institucija svijeta da kaže, eto, kako vam možemo pomoći, mi bi tražili pare, odnosno oni koji bi sjedili sa njima tražili bi pare i onda se posveđali oko tih para. Vidite, Albanci su znali šta su htjeli 80. godine, htjeli su Republiku Kosovo i evo obezbijedili su. Ali su išli tim ciljem. Kad znaš kud ideš, znaš i gdje ćeš stići. Zbog toga je druga, znatno manja knjižica, prijedlog nove bošnjačke politike, napisan u formi šta mi trebamo uraditi. Upamtite. Mi moramo uraditi ono što su uradili oni narodi koji su spašavali svoje države. Naši ljudi iz dijaspore moraju kupovati zemlju kraj Drine. Dulum zemlje kraj Drine je 500 maraka. A u krvavom ratu košta 1000 života. Kupujmo Bosnu, ulažimo u Bosnu. Jer nekima je cilj da mi odemo iz ove zemlje, pa da oni ovaj najljepši dio zemaljske kugle i ovog dunjaluka uzmu za sebe. Ne dozvolite to. Hvala vam puno. Sretan vam dan nezavisnosti jedine nam naše domovine Bosne i Hercegovine i budite sigurni, ona zavisi upravo od vas. Hvala.